Ovo se zove T-Slide Quick Connect predvez. Možete vidjeti ovdje, ovo je T na vrhu, a ovo je ženski dio T-a. Kada ih želite brzo spojiti, jednostavno pritisnete ovu malu tipku ovako, ovako i spojite ih zajedno. To bi moglo biti sjajno kada je u pitanju spajanje nečega, ali da biste to odspojili, potrebno vam je nešto malo i tanko i morate to gurnuti u ovu malu rupicu ovdje i pritisnuti malu bradavicu koja je tamo i odspojiti ga tako. Vidi, sada gledaj kako to izlazi. Izgled. Vidjeti. Dakle, da, brzo se povezuje, ali malo duže se prekida i mislim da to treba jasno naznačiti kada govorimo o temi vođa brzog povezivanja. Razlog zašto to kažem je taj što kupac vrlo često koristi zavojnicu svrdla, ali zna da lanci svrdla nisu tako dobri kao lanci koji su namijenjeni za fleksibilno vratilo i ne želi mijenjati svoj stroj. I tako ono što naprave je da kupe jedan od ovih vođa s T-Slide ženskim završetkom, a zatim nabave adapter s T20 koji odgovara njihovoj zavojnici svrdla. I sve što naprave je da spoje vođu ovako. Koristim ga kroz kameru pa je teško vidjeti. Spoje vođu ovako na osovinu i sada mogu koristiti lance s fleksibilnim vratilom na običnoj zavojnici svrdla. To sve zvuči lijepo i krasno, ali problem je u tome što morate imati na umu dvije stvari, a to su prvo, vođa s brzim spojem nije napravljen za velike brzine, a u nekim slučajevima kada koristite ove alate, oni se okreću pri 3000 okretaja u minuti, a to zapravo nije ono za što je taj klizač bio dizajniran. Dobar je za prijenos zakretnog momenta, zbog čega se i koristio prvotno za spajanje dviju šipki za odvod, kao što možete vidjeti ovdje. Znate, ovo je bila tradicionalna šipka za odvod koja se jednostavno i brzo spoji ovako, ali to je bilo za prijenos zakretnog momenta, a ne nužno brzine. S tim rečenim, ako ćete koristiti brzi spojni nastavak na fleksibilnom vratilu, napravili smo ovaj novi adapter na koji možete spojiti svoje vratilo s jedne strane, pričvršćuje se vicima, ima ženski priključak na jednoj strani, a te klizač na drugoj strani, tako da možete spojiti dva vratila zajedno. S jedne strane, što bi bilo, ovo je od 12 mil, što je pola inča sve do četvrtine inča, što je 6 mil. I naravno možete vidjeti da imamo isto sa ženskim konektorima ovih konektora, ali prije nego što krenete van i pomislite, promijenimo sve na brzo spajanje predvodnika i prestanimo koristiti tradicionalnu metodu postavljanja lanca na osovinu, imajte na umu da je rastavljanje ovih stvari prava gnjavaža. I možda je brzo se povezuje, ali nisam baš siguran da se isključuje tako brzo. Dobro, to je bilo puno brže nego što sam očekivao, ali u svakom slučaju shvaćaš što želim reći. Hvala vam što ste gledali.